Poštovani gledalci televizije Melos, dobroveče, pratite Kraljevačku hroniku. Na početku ukratko najvažnije vesti. Drugog i 23. jula Kraljevo domaćin Balkanskog šampionata za seniore u atletici. Pobednici kviza znanja otišli put Temišvara. Crveni krst Kraljevo i ovoga puta pružio pomoć ljudima koji su pretrpeli štete u poplavama. Čuveno filmsko ostvarenje Indiana Jones do četvrtka u bioskopu Kvart. Danas je održana 127. sednica Gradskog veća Kraljeva, na kojoj je donet zaključak kojim se utvrđuje predlog odluke o dopuni odluke o mreži javne predškolske ustanove Olga Jovičić-Rita Kraljevo i kojim se Skupštini grada predlaže njeno donošenje. Članovi Gradskog veća su doneli zaključak o davanju saglasnosti na izmenu, odnosno prenamenu budžetskih sredstava za kapitalne transfere, osnovno obrazovanje i vaspitanje osnovne škole Vuk Karadžić. Također doneto je rešenje o davanju saglasnosti Narodnom muzeju Kraljevo za postavljanje manjeg montažnog objekta u cilju sprovođenja fizičko-tehničkog obezbeđivanja spomen parka u Kraljevu. Gradonačelnik Kraljeva sa svojim saradnicima primio je danas predstavnike Balkanske atletske asocijacije i Srpskog atletskog saveza povodom predstojećeg šampionata Balkana za seniore u atletici koji će da bude održan u Kraljevu. Jedan od veoma značajnih i možda najveći sportski događaj u skorijoj istoriji grada očekuje se krajem jula u Kraljevu. Rekonstrukcijom atletskog stadiona stvorili su se uslovi da Kraljevo bude domaćin velikim sportskim takmičenjima, a jedno od njih je Balkanski šampionat za seniore u atletici. Preko 700 učesnika iz većeg dela Evrope boravit će tih dana u gradu na Ibru. S obzirom da Balkansku atletsku federaciju čine čak 22 države članice, ovo će biti jedan od najvećih sportskih događaja u našem gradu. U Kraljevo će doći čak 700 takmičara, veliki broj trenera, sudija i drugih tehničkih lica. Zahvaljujući predsedniku Balkanske atletske federacije Slobodanu Brankoviću, koji je, slobodno mogu reći, prijatelj našeg grada, čovek koji je od prvog dana bio sa nama u rekonstrukciji ovog stadiona i pomagao nam da organizujemo šampionate, ovaj šampionat neće doći ni u jedan drugi grad u Srbiji, neće njegov domaćin biti ni Beograd, ni Niš, ni Novi Sad, već će to biti Kraljevo. Ovaj događaj nema samo značaj sportski, već i turistički, samim tim jer će tih dana u Kraljevu defilovati preko 1000 ljudi iz 20 različitih država i imaćemo tu priliku da ih sve ugostimo i pokažemo sve naše dobrobiti Kraljeva kao grada i Kraljeva kao sportskog centra u ovom delu Srbije. Pored brojnih sportista iz većeg dela Evrope, gosti Kraljeva tih dana biće i svi predstavnici i generalni sekretari Atletskih federacija Balkana, predsednik Evropske atletike, kao i bivši predsednik Balkanske asocijacije. Da objasnimo građanima, mladima, da će ovde gosti Kraljeva biti najbolji atletičari Balkana, polovine Evrope, sa našim najboljim atletičarima i da prosto dođu i uživaju u jednom prelepom ambijentu, kakav nudi ovaj objekat koji je rekonstruisan posle ko zna koliko godina. Bio sam naravno uključen u tu celu priču i energija koju Miloš Simović i Peđa gradonačelnik imaju svakako me je opredelila da ove godine domaćin Balkanskog šampionata, najvećeg takmičenja Balkana i moje faktički prve moje godine kao predsednika te organizacije, naravno bude u Srbiji i da bude u gradu Kraljevu. Pored toga što će Kraljevčan imati priliku da vide najuspešnije atletičare Balkana i Evrope u svom gradu, ovaj događaj će dosta doprineti i punjenju budžeta grada, jer će tih dana svi profitirati. I ugostitelji, i hotelijeri, ali i trgovci.
Balkanska atletska asocijacija opredelila je sredstvo od 9 miliona za organizaciju ovog događaja, dok će grad takođe opredeliti određena sredstva. Balkanski šampionat za seniore u atletici održat će se u Kraljevu 22. i 23. jula. Mali maturanti još danas popunjavaju liste želja za upis u srednje škole, što mogu učiniti elektronski ili neposredno u svojim osnovnim školama. Važno je da se popuni svih 20 mogućnosti za željene škole i da učenici realno sagledaju svoje rezultate u odnosu na broj poena potrebnih za upis u željene srednje škole. Provera tačnosti liste želja od strane učenika u osnovnim školama, elektronskim putem i neposredno u školi je u subotu 1. jula. Prijem na prigovor učenika na izražene želje i unošenje ispravki neposredno u školi biće istog dana od 8 do 15 časova. Objavljivanje konačne liste želja biće u nedelju 2. jula do 8 časova. Pobednici kviza znanja iz oblasti istorije, šestoro učenika gimnazije i osnovne škole 4. Kraljevački bataljon i njihovi profesori, danas su otišli na nagradno putovanje u Temišvar. Učenici su saglasni da se njihov trud isplatio i obećali su da će nastaviti i dalje da se takmiče. Okupili su se rano jutros ispred gradskog parka uspešni učenici, pobednici kviza znanja iz oblasti istorije, njihovi roditelji i profesori koji su osmislili i pozdravili vannastavnu aktivnost koja produbljuje znanje učenika i želju ka napredovanju u obrazovanju. A razlog je okupljanje odlazak na nagradno putovanje. U organizaciji kviza i samog putovanja učestvovalo je Društvo istoričara koje obeležava i jubilej postojanja. Ovo nam je 10. godina kako nam postoji društvo i mi eto povodom ove 10-godišnjice jubileja smo odlučili da krenemo u Temišvar, Segedin, Novi Sad i Manastir Kovilj. Deca nagrađena za znanje. Ja sam danas veoma radostan i srećan zato što čini mi se da ono što smo pokušavali godinama da osvajamo znanje i da nagrađujemo đake za znanje, da nam i uspeva. Da uspeva i to je jedna vrednost koja sigurno ostaje zauvek i niko ne može da je izbriše. I pozivam sve i sadašnje đake i buduće učenike srednjih škola, osnovnih škola da učestvuju u ovom našem lepom takmičenju, u ovoj manifestaciji na koju mogu da budu ponosni i žitelji grada Kraljeva. I zahvalan sam pre svega ljudima dobre volje koji su nam donacijama pomogli i da ostvarimo ovaj put. Pobednici kviza znanja su učenici gimnazije na nivou srednjih škola i učenici osnovne škole 4. Kraljevački bataljon na nivou osnovnih škola. Njih šestoro su za pokazano znanje osvojili nagradno putovanje. Da li si očekivao da ćeš ovakvu nagradu da dobiješ i kako je bilo kroz kviz i kako ti se čini ovo putovanje ili dobra destinacija? Pa naravno da sam očekivao, zato što svaki trud treba da se nagradi, naravno. Što se tiče takmičenja, pa bilo je dosta zabavno, stekao sam, mogu da kažem, novo iskustvo, a i stekao sam i neke nove drugare, tako da to bi izdvojio najviše. Kako ti se čini destinacija kao nagrada? Pa Temišvar je veoma jedan zanimljiv grad, zaista nekadašnji srpski grad, to je ipak srpski Banat nekadašnji, tako da jedva čekam da ga vidim, isto važi za Segedin. Solidno istorijsko znanje vidim pre nego što odeš. Pa tako je, mora se uvek imati preznanje, šta da se kaže. Očekivao sam da ćemo pobediti, pošto imao sam veoma jak tim i svi smo se spremali dosta dugo i postižemo i moji drugi i ja dosta velikih rezultata iz istorijskog znanja i gradiva to. Zašto baš istorija? Pa tu primili smo tu ljubav prema istoriji od našeg nastavnika Mirovića, pa to. I dobro, kako ti se čini nagrada? Nagrada je odlična, svi smo zahvalni, nismo mogli ništa bolje. Jako sam uzbuđena, imam društvo i nadam se da ćemo lepo da se provedemo i da će nam biti zanimljivo. Ste očekivali ovakvu nagradu? Pa iskreno ne, nismo. Voliš istoriju? Da, jako, zanima, išla sam na takmičenje i baš mi je lepo.
Organizovanje kviza znanja traje već 9 godina. Po rečima profesora Danilovića, ta praksa će biti nastavljena, jer jedino kontinuitet i neko trajanje u vremenu može da učvrsti tradiciju. Predstavljamo vam BioStil kolagen Tomislava Majića. BioStil kolagen izdvaja se zbog prirodnog i jedinstvenog sastava. Poručite odmah i čeka vas 50% popusta i besplatna poštarina. BioStil kolagen. Tražite kvalitetan računar za gaming ili poslovnu upotrebu, a pristupačne cene? Usponu vas čeka raznovrsna ponuda koja garantuje najbolji odnos cene i kvaliteta. Naše računare možete pronaći i u svakom većem distributivnom lancu. Posetite Uspon maloprodajne objekte u Čačku, Užicu, Kraljevu, Gornjem Milanovcu, Raškoj ili pogledajte ponudu na online shopu uspon.rs i pronađite baš ono što vam je potrebno. Objavljene su nove cene goriva koje će važiti do petka 7. jula. Litar evrodizela danas od 15 časova do sledećeg petka u isto vreme košta maksimalno 183 dinara za litar, a cena benzina Euro Premium BMB je 175 dinara za litar. Ovo znači da je evrodizel pojeftinio za 3 dinara po litru, dok je cena benzina pala za 2 dinara. Za vreme poplavnog talasa timovi Crvenog krsta Kraljevo su obišli oko 80 domaćinstava kojima su uručeni paketi hrane i higijene. Crveni krst je pored ove vrste pomoći organizovao i psihosocijalnu pomoć kako bi pomogli naročito starijim sugrađanima. Ekipe Crvenog krsta uvek su u pripravnosti kada je potrebno priskočiti i pomoći bez obzira da li su u pitanju elementarne nepogode koje su načinile štetu domaćinstvima ili neka druga nevolja. Tako je bilo i u poslednjem poplavnom talasu. S obzirom da je mesna zajednica Adrani, zatim Ročevići, Drakčići, to su delovi grada gde je bilo najveći broj domaćinstva i većinom su to staračka domaćinstva. U tom periodu od 48 sati obišli smo preko 80 domaćinstava koji su poplavljeni ili koji su u riziku od poplava i uspeli smo preko nacionalnog društva da obezbedimo za 60 porodica kojima je voda ušla u stambene objekte, obezbedili smo 60 paketa hrane i setova za čišćenje. Znači to nije samo set za higijenu, nego tu je bilo i sredstava i opreme za to urgentno prvo čišćenje prostorija u kojima se nalazi. Što se tiče faze oporavka, i tu radimo zajedno sa nacionalnim timom i očekujemo da će bar za jedan broj najugroženijih domaćinstava biti obezbeđena i neka ogromna novčana naknada, ali naknada koja će značiti sugrađanima. Pored pomoći u paketima, ekipe Crvenog krsta pružuju psihosocijalnu pomoć onima koji su pretrpeli ogromne štete, jer pogotovo gde su starije osobe, kaže naša sagovornica, potreban im je neko sa kim će razgovarati i podeliti muku koja ih je zadesila. Njihovu misiju da su uz one kojima je pomoć najpotrebnija još jednom su ostvarili u ovom poslednjem zadatku, a kako kažu, to čine i dalje. Penzioneri imaju zakonom zagarantovano pravo da rade, što koriste mnogi, bilo zato što vole da rade ili što moraju. Vrsta osiguranja i način radnog angažovanja na koji imaju pravo nije isti za sve kategorije penzionera. Korisnici starosne ili prevremene starosne penzije mogu da rade po svim osnovama osiguranja, dakle ugovoru o radu, ugovoru o delu, da sami pokrenu biznis, s tim što u periodu podnošenja zahteva za penziju moraju biti van osiguranja. Kada prestanu da rade, mogu tražiti da im se penzija ponovo obračuna, a ovo pravo imaju samo ako su radili, odnosno bili osigurani najmanje godinu dana. Narednih dana filmska publika u bioskopu Kvart može da pogleda premijeru nove sage Indiana Jones i Artefakt sudbine, koji će na repertoaru biti do narednog četvrtka. Nije zaboravljena ni najmlađa i najvernija publika, pa je za njih spremna također jedna premijera. Film o legendarnom arheologu Indiana Jones i Artefakt sudbine, definitivno poslednji deo sage,
Premijerno je počeo se prikazivanjem u Kraljevačkom bioskopu i na repertoaru je narednih 7 dana, do sledećeg četvrtka. U terminu do 21 čas, dobar stari Indiana Jones priča o čuvenom doktoru, arheologu, pustolovu, avanturisti, koji će baš na dan penzionisanja da uđe u neku novu avanturu. Mnoge su generacije odrastale uz ovaj film. Ovo je poslednja filmska priča u franšizi o Indiani Jonesu i mislim da su ovo filmovi definitivno za sve generacije, puno dobre avanture, puno dobre akcije i nekako dobre zabave na koju nas je Indiana Jones već navikao. Pre Indijane na repertuaru je još jedna premijera, i to dečijeg filma u terminu od 19 časova, Rubi tinejdžerka, morsko čudovište. Odlična filmska priča od producenata filmova Shrek i Kako da dresiram zmaja. Dakle, odlična animacija, film je sinhronizovan, dakle na srpskom jeziku, i mislim da neće uživati samo najmlađi naši drugari, već i njihovi roditelji ili deke bake koje će dovesti decu u bioskop. Bilateralnica bioskopa radi svakoga dana od 15 časova. Cene karata su, kako Tošić kaže, najniže u regionu i kreću se od 350 do 450 dinara, zavisno od filma. Kulturni centar Ribnica Kraljevo organizuje koncert Zvonka Bogdana. Čuveni pevač i kompozitor narodne i starogradske muzike nastupit će sa tamburaškim orkestrom na Trgu srpskih ratnika u subotu 1. jula u 20 časova. Na repertuaru poznatog vokalnog soliste su pesme o ljubavi, pesme koje nose mirise ravnica, priče o bojemskom životu i Dunavu. A u nedelju 2. jula sa početkom u 17 časova na Atletskom stadionu odigraće se finale Kadetske lige Srbije između Kraljevskih Kruna iz Kraljeva i Orlova iz Novog Beograda. Ujedno će finalna utakmica biti i humanitarna, na kojoj se prikupljaju sredstva za lečenje matičnim ćelijama Dunje Mijajlović, četvorogodišnje devojčice iz Kraljeva. Ukoliko želite da pomognete, možete doći na utakmicu. Također to možete učiniti i slanjem SMS poruke sa sadržajem 1409 na 3030. Posete pacijentima koji se nalaze na bolničkom lečenju u opštoj bolnici Studenica biće dozvoljene u terminima utorkom od 14 do 15 časova i subotom od 14 do 16 časova. U skladu sa instrukcijama Ministarstva zdravlja u poseti može biti samo jedan posetilac u trajanju posete od 30 minuta uz obavezno nošenje zaštitne maske. Iz opšte bolnice Studenica mole su ugrađene da se prilikom posete pacijentima pridržavaju važećih uputstava i poštuju kućni red ustanove. Građani Kraljeva koji su pretrpeli štetu od elementarne nepogode poplave na stambenim objektima koji se redovno koriste za zadovoljenje osnovnih životnih potreba tokom maja i juna ove godine, štetu mogu da prijave u periodu od 22. juna do 7. jula. Uslov za prijavu štete na stambenom objektu jeste da je u objekat ušla voda ili je objekat zahvaćen klizištem, usled čega je došlo do oštećenja. Za pomoćne objekte i vikend kuće se ne vrši prijava štete. Prijave štete se podnose isključivo na šalteru broj 5 Gradske uprave grada Kraljeva, svakog dana od 10 do 17 časova, na propisanom obrascu koji se može preuzeti. Na šalteru, na portalu grada Kraljeva, na portalu odeljenja za poslove civilne zaštite i u prostorijama odeljenja. Prijeve upućene pre ili nakon propisanog roka, kao i prijeve koje nisu podnete na propisanom obrascu, komisija neće razmatrati. Za sve dodatne informacije građani se mogu obratiti u Odeljenju za poslove civilne zaštite, lično ili na broj telefona 331 199 svakog radnog dana od 7 do 9 časova i 30 minuta i od 10 do 15 časova. Obaveštavaju se građani da je na teritoriji grada Kraljeva u toku prva faza tretmana odraslih formi komaraca. Od 26. do 30. juna ekipe Veterinarsko-specijalističkog instituta Kraljevo vršit će tretman odraslih formi komaraca na teritoriji grada i prigradskih naselja Grdica, Jarčujak, Čibukovac, Sijeće polje i Mataruške banje, Žiča, Beranovci i Ribnice. Tretman će se vršiti u skladu sa vremenskim uslovima u periodu od 4 do 7 časova, ukoliko vremenski uslovi dozvole. Novo radno vreme COVID ambulante za odrasle koja se nalazi u ulici Cara Lazara 63 od 21. juna je od 7 do 14 časova. Broj telefona ove ambulante ostaje nepromenjen 301 707.
Odsek za zaštitu životne sredine grada Kraljeva obaveštava sugrađane da je na teritoriji Kraljeva u toku prva faza suzbijanja ambrozije, biljke koje predstavlja opasan alergen za ljude. Uništavanje ambrozije vršit će se hemijskim i mehaničkim tretiranjem isključivo na javnim površinama. Vlasnici privatnih parcela na kojima je uočena ambrozija dužni su da preduzmu propisane mere za njenu suzbijanje. Prisustvo ambrozije možete prijaviti Odseku za zaštitu životne sredine na telefon 315 000 ili na mail adresu leap@kraljevo.org. Tretiranje ambrozije finansira se iz programa korišćenja sredstava budžetskog fonda za tekuću 2023. godinu. Komisija za komasaciju dela katastarskih opština Samajli i Mrsać poziva stranke, učesnike komasacije, radi izjašnjenja o postupku utvrđivanja faktičkog stanja. Poziv se odnosi na stranke čija imovina se nalazi u katastarskim opštinama Samajli i Mrsać, kojima poziv nije uručen zbog nepoznate adrese. Spisak učesnika komasacije koji treba da se jave Komisiji za komasaciju objavljen je na zvaničnom sajtu grada Kraljeva i na oglasnoj tabli u zgradi gradske uprave. Pozvani treba da se jave u zgradu gradske uprave, srednji ulaz, prvi sprat, sala broj 3, radnim danom od 7 do 15 časova. Više informacija može da se nađe na sajtu gradske uprave. Sutra, poslednjeg junskog dana, meteorolozi kažu da će biti pretežno sunčano i toplo vreme. Vetar će biti slab južni i jugoistočni. Najniža temperatura kreteće se od 11 do 16 stepeni, maksimalna dnevna oko 30 stepeni. Stigli smo do kraja Kraljevačke hronike, pre toga još jednom ukratko najvažnije vesti. Drugog i 23. jula Kraljevo domaćin Balkanskog šampionata za seniore u atletici. Pobednici kviza znanja otišli put Temišvara. Crveni krst Kraljevo i ovoga puta pružio pomoć ljudima koji su pretrpeli štete u poplavama. Čuveno filmsko ostvarenje Indiana Jones do četvrtka u bioskopu Kvart. Poštovani gledaoci, pratili ste Kraljevačku hroniku na programu televizije Melos. Hvala na pažnji.